Lijep pozdrav, gledate Liberty, televizijski magazin Radija Slobodna Evropa. Ove sedmice u nešto drugačijem ruhu. U narednih 30 minuta govorit ćemo o alternativnom izvještaju o napretku Bosne i Hercegovine, koji je inicijativa za monitoring evropskih integracija Bosne i Hercegovine objavila sredinom godine. Radi se o izvještaju BH nevladinih organizacija koje žele da prikažu trenutno stanje u državi te na taj način pruže alternativu redovnom i zvaničnom izvještaju o napretku Bosne i Hercegovine koji priprema Evropska unija. To je povod da gosti u našem studiju budu Saša Gavrić iz Sarajevskog otvorenog centra. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Tijana Cvjetićanin iz Udruženja Zašto ne. Dobar dan i vama. Dobar dan. Damir Banović iz Centra za političke studije. Dobar dan, Damire, dobrodošli. Dobar dan. I na kraju, ali ne manje važna, Borka Rudić iz BH Novinara. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na poziv. Drugi alternativni izvještaj pokazuje da tokom 2013. i 2014. godine nije postignut nikakav konkretan napredak. Presuda Sejdić-Finci još nije implementirana, rad institucija odlikuje neefikasnost i nestabilnost, odluke ustavnih sudova se i dalje ne provode, reforma pravosuđa je zaustavljena, a manjinske i ranjive grupe i dalje žive i trpe diskriminaciju i nasilje. Gospodine Banoviću, zbog čega Bosna i Hercegovina stagnira? Pa Bosna i Hercegovina stagnira već duži niz godina, možemo reći već 8 godina nakon nekih izbora 2006. godine, kada imamo tu pobjedu retrogradnih političkih struja u Bosni i Hercegovini. Možemo reći da ne postoje neki opći konsenzus unutar Bosne i Hercegovine u njezinom ustrojstvu, a isto tako to se reflektira i na sam proces evropskih integracija. Iako na nekom, na nivou političke retorike, možemo reći da postoji ta saglasnost oko želje da se ide kao pravcu Evropske unije, odnosno da se učestvuju u tom procesu evropskih integracija, vidimo da se na tom polju nije ništa konkretno učinilo. Nama je Evropska unija postavila, možemo reći, jednostavne zahtjeve, prije svega usvajanje tog mehanizma koordinacije i implementaciju odluke Evropskog suda za ljudska prava, u slučaju Sejdić-Finci. No, vidjeli smo posebno posljednje 4 godine s ovim stalnim političkim turbulencijama, padanjem vlada, posebno u kantonima, nemirima u federaciji, da u stvari i unutrašnje probleme, a inače i taj neposobno unutrašnjog konsensusa u stvari koči ovu državu u ispunjavanju tih, možemo reći, jednostavnih kriterija da bismo dobili kandidatski status. Gospođice Cvjetićanin, BH političari su u nekoliko navrata, da to kažem, isticali da je došlo do određenog napretka u određenim oblastima. Međutim, šta kažu podaci s terena? Koliko je to zaista tako? Pa, evo, mi recimo pratimo koliko se ispunjavaju predizborne obećanja i ona su u ovom mandatu ispunjena, to jest ne ispunjena jednako kao i u prošlom, nekih 5% ukupno od svega što je rečeno i urađeno. Tako da mislim da je to dovoljan pokazatelj da takve tvrdnje nisu tačne. Neki vrlo mali, zanemarivi pomaci jesu postignuti u nekim oblastima, ali to je veoma daleko od onoga što je potrebno da bi se zemlja ne samo napredovala, nego prosto da bi se nekako vratila na ono gde je bila, jer trenutno zaista nazaduje. Kad pogledate kako je BH pozicionirana na svim mogućim listama, od korupcije do, ne znam, lakoće otvaranja posla, obrazovanja, za obrazovanje čak ne znamo ni gde je, zato što nemamo statistiku koja bi to mogla da pokaže. Vi vidite da je tu konstantno prisutan, kao što je Damir rekao, u nekih zadnjih 8 godina, konstantno je prisutan ili stagnacija ili nazadovanje. Ono nekako na čem se najbolje pokazuje loše stanje jeste stopa nezaposlenosti u Bosni i Hercegovini koja prelazi 40%, a više od polovine mladih je nezaposleno. Predlažem da pogledamo, da to kažem, prvu priču o mladićima koji u okolini kaknja na ilegalan način iskopavaju rudu iz rudnika. Znači, iako to zakon ne dozvoljava, oni kažu da su primorani kopati ugalj za dnevnicu od 30 maraka. Da pogledamo priču kolege Srećka Stipovića. Ulazak u ovu divlju jamu koja nema nikakvih uvjeta za rad prava je avantura. Pogoreni gotovo do koljena, pratili smo našeg vodiča Mirzeta koji dnevno kroz ovu mišiju rupu probuče 60 kolica ugljena za tržište. Ekipa s kojom smo boravili u vrlo nesigurnoj jami taj posao radi već punih 5 godina. To što tiče posla, kome god se danas obratiš, svi kažu vidit ćemo, bit će nešto.
trebate se oženiti, nemaš od čega živiti. Mislim, može se živiti, ali teško. Je li teško? Pa teško jest. Ruka, teško jest, evo vidite u spravicu pored. U njoj ima 19 kila, kad radi u njoj je 23 kile. I to vazdan držiš u rukama, kopaš. Adel nam je demonstrirao nakratko kako zarađuju hljeb svoj nasušno. Njegov brat Amar također dugo radi u rudniku. Završio mašinsku tehničku školu i ništa posla, nikako. Ma javljao sam se na bezbrojne konkurse i gdje je primala radnike i tako da, ali većinom to štela prođe i tako da. Ako nema štelu, nisi nigdje ni prispio i... Pa ja bi najviše volio da ima kakav drugi posao. Da ne radim ovo. Šta ću li imam ništa drugo, moram. 5 godina već po ovim jamama. Šta ću? Točno u 12 sati mladi rudari pravi odmor za ručak i kavu. Izišli su na svjetlost dana da uhvate malo jesenjeg sunca i svježeg zraka. Razgovarali smo o njihovoj sigurnosti u jami koja nema ni osnovnih uvjeta za rad. To je rizično puno. Znači, dosta puta nas je zarušavalo. Ostavi nam isto kao da smo neki sretnici, ostavi nam samo neku rupicu kuda možemo se ko miševi provući da ne poginemo još. Znači, nastavljamo sa radom, raščistimo, podgradimo. I čiji smo ušli, znači, jednom su nogom već u grobu. Najstariji rudar u ovoj grupi ima 51 godinu. Posla nema, nigdje dugo nisam mogao naći. Pridavao sam svugdje, ne može nigdje, ne treba veza da bi se primilo ovo ono. Novac, međutim, ja toga nemam. I bio sam primoran da radim ovaj posao, da se borba za goli život i tako, eto. Prije sam radio, sada nigdje ne radim, ne bi dao sam 20 godina, nešto. Koliko ti dnevno ovih kolica biste dobiti? Pa negdje oko 50-60, zavisi sve od potrebe koliko ima naručeno. Imamo unutra 2-3 kopača, imamo 4 vozača i ljudi koji su na lopati. To znači unutra prosijajemo, kopavamo, izvlačimo što se da izvući. I dok te misliš tako? Dok me Bog poživi. Od 9 rudarskih jama, koliko ih je bilo u naselju Jope, klizišta su zatrpala čak njih 8. Ostala je još samo ova jama u kojoj rade junaci naše priči. Zemlja i dalje lagano klizi. Evo, gospodine Banović, šta mislite i kako komentarišete ovakav način zarade? Pa ja, ovakav način, odnosno primorano se zarađuje na ovakav način, upravo slikava naše stanje u društvu. Ja sad kroz glavu mi prolaze sve propise koje se krše na ovakav način, ali u stvari ljudi su jednostavno primorani da bi živjeli i, jeli, kako je rekao gospodin, da bi osigurali svoju egzistenciju na onom fiziološkom nivou. Ali upravo, mislim, ovo se može staviti i u jedan širi kontekst i korupcije i nepotizma prilikom zapošljavanja, a isto kontekst velikog stopa nezaposlenosti, a u smislu da nema dovoljno radnih mjesta da bi se ovi mladi ljudi zaposlili. Isto tako, jedan od ovih momaka je rekao da je završio mašinsku tehničku školu. To znači da on ima određene kvalifikacije da bi se mogao baviti poslom za koji je kvalificiran, no međutim je u stanju tako državi da ljudi jednostavno nisu u stanju da bi mogli dobiti adekvatno zaposlenje. Borka, jesu ovi mladići usamljeni u Bosni i Hercegovini? Pa jesu, zato što generalno moj stav da sve što se pozitivno događa u ovoj zemlji počiva na individualnim naporima. Mi smo ovdje vidjeli da su oni sami bili primorani sebi naći posao, tako i u mnogim oblastima. Dakle, vi ne osjećate prisustvo države i neke strategije koja bi mogla rješavati ključne probleme u oblastima i zapošljavanja i ljudskih prava, a i u oblasti medija i slobode izražavanja, čime se ja konkretno bavim. Saša, je li ovo jedina perspektiva koju BH vlasti nude mladim ljudima? Pa mislim, ovo čak i ne nude, čak ni ovo ne nude vlasti u stvari, nego je ovo na neki način samoorganiziranje koje se dešava od strane mladih ljudi. Država zasigurno nema pristup, strukturiran pristup kada govorimo o zapošljavanju mladih, kada govorimo o nezaposlenosti mladih i ne vidim u stvari da i u ovim
trenutnim procesima koji se trenutno odvijaju, da još uvijek postoji neka spremnost političkih stranaka da se stvarno suoče sa pitanjem nezaposlenosti koje vlada u našem društvu. Evo da pogledamo još jedan prilog o četveročlanoj porodici u kojoj niti jedan člana nije zaposlen. Radi se o porodici Hilme Suljevića, čiji život je kolega Ivan Katević pratio 8 godina. Ovako je u listopadu 2005. godine 50-godišnji Hilmo Suljević prekopavao sarajevske kontejnere ne bi li pronašao nešto što se može prodati. Njemu je to tada bio jedini izbor zarade pomoću koje je prehranjivao obitelj. Nemaština, 3 godine već. Lovim, jer nema od čega se živi. Danas, 7,5 godina poslije, Hilmo se i dalje bavi istim poslom, samo što je danas situacija puno teža. Tanko, Boga mi je da, tanko. Tona je novina 80 maraka. A ti sad pogledaj, cijelu zimu kupiš, to pola godine kupi, i sad kupio tonu. Željeza ni nema ga jedno, kada ovako nešto izbaci, tamo ono, terase reže i šta ja znam, mijenja prozori, na te limarije. I ko pokaja šerpa ovako i tava, ako ga baci. A više je to narodne baca svi nosen otpad. Hilmo sa obitelji danas živi u iznajmljenoj kući u sarajevskoj općini Novo Sarajevo. Kuća je puna vlage i potpuno neuvjetna za život. Zbog nagomilanih predmeta iz kontejnera, kuća se pretvorila u skladište. Hilminoj obitelji jedina je želja imati krov nad glavom. Ja bi najviše volila da imam svoju kuću. To mi je najveća želja. Da jednom bar ono, dođem kući i da ne mora ono biti, ne znam, nekih problema oko kirije, tako to. Da dođem u toplu kuću da sjednem ja. Živimo kao psi, kao životinje, pa meni se čini da onaj pas na ulici kad njega neko maltretira, kad ga udari, pa ako se slučajno prijavi onim organima vlasti, nekakva se kazna tom čovjeku koji je maltretirao tu životinju. A nas maltretiraju sa svih strana, znači kad odete negdje čekate, onda ne možeš nigdje posla naći i gdje god čuješ ili ideš pa radiš, što mi se dešavalo više puta, znači odeš, radiš i ne plati ti. Ovakav prizor u Bosni i Hercegovini je svakodnevnica. Broj onih koji kopaju po kontejnerima u posljednjih nekoliko godina se utrostručio. Humanih ljudi sve je manje, a država ih je zaboravila. Tijena, traži li Suljević i želi li mnogo? Mislim, ovo je ono jako dobar pokazatelj koliko države nema na mnogim nivoima. Ono što je ovim ljudima potrebno je očigledno vrlo elementarno. To je neka najosnovnija socijalna zaštita koja bi morala da postoji u svakom društvu. To je naprosto nedopustivo da vi dozvolite da postoji porodica koja 8 godina nema nikakve prihode i koja je ono čudom živa još uvek. I to pokazuje da nemate sistem socijalne zaštite, da nemate prosto nikakav taj, ono kako se to zove, buffer koji će da se pobrinu ljudima koji su najugroženiji. I pritom dok gledamo ovo sve, isto tako mi u glavi da se ovo dešava u Sarajevu, u glavnom gradu države, da je situacija u malim mestima u kojima tek nema posla, u kojima nema administrativnih poslova za početak, koliko ih ima u Sarajevu, koji su nažalost poslovi koji se najčešće dobijaju, i da je tu situacija sigurno mnogo teža, da ima mnogo više ljudi koji žive u takvoj situaciji i da su još više zapostavljeni od strane države, jer nama je socijalna zaštita zavisi od toga, ne znam, koliki je budžet kog kantona,
Sarajevske među kantonima koji bolje stoje i ponovo se dešavaju ovakvi slučajevi. Naravno da oni ne traže mnogo, oni traže najosnovnije stvari koje bi država apsolutno morala da im osigura, ali to se nažalost ne dešava. Koji nivo vlasti ovdje najviše zakazao? Saša? Pa ja bih sam još nadopunio nešto. U stvari razmišljam o ovome što smo sad gledali i što je Tijana rekla sa ovim trenutnim dešavanjima. U stvari, znači, od nas se trenutno očekuje konkretno, znači, jel, visoka predstavnica Mogherini i komesar Füle, znači dva predstavnika Evropske unije su bili u posjeti u Bosni i Hercegovini, sastali se sa našim političarima i sad u narednom periodu očekuju nešto zove socioekonomske reforme. Socioekonomske reforme, ako se budu provodile, to znači između ostalog krat budžeta, jer znači mi imamo predimenzioniranu potrošnju u odnosu na prihode. Ja se plašim samo da u narednom periodu, kroz socioekonomske reforme koje Evropska unija traži od nas, da se ovakvih porodica će biti sve više u stvari. I upravo na tome moramo svi da radimo i da pazimo u stvari da gledamo te procese u narednom periodu. Jer ono što se može desiti jeste socioekonomske reforme treba da se dešavaju za stabilizaciju budžeta. Stabilizacija budžeta će se dešavati tako što ćemo morati krati budžeta. Znači, o ovim socijalnim davanjima koje su nam prijeko potrebne za ovakve porodice, kao što Tijana govori, bojim se da neće biti dovoljno u stvari sredstava. I to je nešto u stvari na čemu svi moramo, i medija i mi kao organizacija civilnog društva, da jako pripazimo u narednom periodu da ne bi u stvari došli do još većih problema. Izvini, ono što nekako uvijek spočitavano BH vlastima jeste da su budžeti socijalni. Ukoliko bi reforma socijalne politike značila kraćenje budžeta, šta bi onda imali, gospodine Banović? Kakvi bi tek onda socijalne slučajeve imali u praksi? Pa mislim da ćemo imati još gore situacije. Meni mnogo i drugi problema, jer prolaze kroz glavu, imate svoju situaciju da mi i inače imamo problema sa budžetima. I ovogodišnja projekcija, na primjer, za budžet Federacije Bosne i Hercegovine, da fali milijardu maraka. I da ta milijarda maraka se očekuje da će se namiriti kroz MMF. A mi opet znamo da mi te novce moramo vratiti, a te novce možemo jedno vratiti ako postoje realna proizvodnja koju mi dalje nemamo. Gospodine Gavriću, kakav je položaj manjina u BiH? Ja u stvari na neki način vjerujem da svako od nas jeste manjina, ili ako nije, može vrlo jednostavno postati manjina. A šta mislim sa time? Mislim sa time u stvari, jer ako ste, čak ako pripadate na primjer konstitutivnim narodima, samo budete Bošnjak povratnik u Republici Srpske, automatski ste manjina. Ili obrnuto, jel, budete povratnik Srbina u Livanskom kantonu, automatski ste također manjina. Tako da i oni koji sebe možda smatraju većinom na neki način jesu manjine, ili oni koji su možda brojčana većina kao što su žene, one su faktički u stvari manjine u našem društvu. Ja mislim da to moramo sebi da redovno u stvari da ponovimo, da svi mi možemo biti manjina. Jer ako budemo svjesni toga, u stvari možda ćemo biti možda malo spremni u stvari da stvarno pokažemo neku empatiju i razumijevanje u stvari za sve društvene manjine u Bosni i Hercegovini. Generalno, stanje je kao i u svim oblastima jako, jako loše. U proces evropskih integracija, koliko god bio tehnički, s jedne strane, kao to neka apstraktna kategorija Evropska unija, ta neka mega država koja postoji iznad nas, on ipak na neki način u stvari postiče neke procese u našem društvu kako bi i državne institucije i političari, ali i mi kao građani i građanke, stvarno bili malo osjetljiviji, da malo bolje razmislimo o nekim manjinskim skupinama i da jednostavno uvidimo da su to svi građani ravnopravni i ravnopravne u našem društvu, da svi oni trebaju da podjednako učestvuju u njemu i da svima njima mjesto ovdje u ovoj državi i da oni imaju svi u stvari pravo da ostanu u Bosni i Hercegovini, da žive jedan dostojanstven život, kao što je Damir rekao. Borka, koliko se mediji bave uopšte problemima manjina i koliko, da tako kažem, senzibiliziraju javnost kada su manjine u pitanju? Pa bave se jako malo problemima manjina. Mi smo više puta radili istraživanja o načinu predstavljanja manjina, različitih i etničkih manjina i seksualnih manjina. Nažalost, mediji nemaju tu vrstu senzibiliteta za individualna ljudska prava. Ovdje se i kroz Ustav i kroz neke druge dokumente na pijedestal stavljaju kolektivna ljudska prava i vi zapravo nemate okruženje, nemate atmosferu u kojoj možete problematizirati prava pojedinaca ili slučajeve kakve smo gledali u ovim tonskim prilozima. Ima više razloga za to. Jedan je što su koncipirani naši mediji na način da zadovoljavaju potrebe tri velika naroda, Srba, Hrvata, Bošnjaka, i da emitiraju program na srpskom, hrvatskom i bosanskom jeziku, što je pravo javnih servisa, ali i drugi mediji su prihvatili taj model da ekskluzivno rade za ove tri većinske
etničke skupine i onda u praksi su nevidljive i manjine i potreba da ljudi imaju program na svom manjinskom jeziku i uopće da predstavljaju svoja prava i interese na ravnopravan način kako to čine politički Srbi, politički Hrvati, politički Bošnjaci u Bosni i Hercegovini. Ono što je nekako evidentno upoređujući redovni i alternativni izvještaj jeste da oni odstupaju i da je Evropska, odnosno delegacija Evropske unije u BiH imala poprilično kontradiktorne stavove, ne znam, kada je uspostavljanje mehanizma koordinacije u pitanju, kada su februarski protesti također u pitanju. Gospodine Banoviću, zašto je to tako? Ako mislim, izvještaj Evropske komisije ide iz jednog ugla, političkog ugla. Jeli, i oni pokušavaju da pomire nekako i svoje zahtjeve, a i zahtjeve države. I oni u stvari gledaju na nekom političkom nivou kako da nekako to balansiraju i svoje zahtjeve i zahtjeve države, da to ne bude ni pretjerano kritički. I u stvari koriste jedan politički diplomatski jezik. S druge strane, alternativni izvještaj baziran je na istraživačkom radu, empirijskim podacima. I tu je istina u potpunosti prikazana, ogoljena bez ikakvog diplomatskog jezika, političkog jezika ili udovoljavanju nečemu, nego postoje zahtjeve Evropske komisije i prema tim zahtjevima Evropske komisije alternativni izvještaj se radi kako bi se evidentirali prije svega problemi, ali isto tako i napreci Bosne i Hercegovine u ovom procesu. Pored brojnih apsurda koje je ova država poslala u svijet o sebi, postala je jedina država koja ne provodi presude Međunarodnog suda. Da pogledamo prvo prilog koji smo emitovali u TV Liberty o 4 godine neizvršavanja presude u predmetu Sejdić-Finci, pa ćemo se vratiti. Ako bi bilo kojoj državi kroz svoju presudu Evropski sud za ljudska prava rekao, konstatovao ili spočitao diskriminatoran sadržaj njenog ustava, to bi za tu državu bio skandal. Potrudili bi se svi važni odlučujući politički faktori u toj državi da tu nepravdu isprave što prije, bez ikakvih vanjskih pritisaka, bez ikakvih putovanja po Evropi i dogovora o tome kako ćemo, ovako ćemo, dvojka, trojka, četvorka, petorka, 6+2, 4-1. To je samo forma koja ne vodi rješenju problema. Volio bi da u miru žive Palestinci i da su konstitutivni i Sejdići Finci. Od objave presude, znači 22. decembra 2009. godine, niko se zaista ozbiljno nije bavio presudom na način da se ona implementira u njenom kapacitetu u smislu harmonizacije domaćeg zakonodavstva i ustava jeli sa Europskom konvencijom o zaštiti ljudskih prava. Gospođice Cvjetičanin, iako su evropski zvaničnici u više navrata upozoravali da nedavno održani opći izbori neće biti validni ukoliko se ne provede presuda, ipak do toga nije došlo. Šta BH političari, BH vlasti šalju, kakvu poruku šalju Evropi neprovođenjem ove presude? Pa, vrlo jasno da se radi o jako lošoj poruci i o tome i o pokazatelju prvo nekompetencije, neozbiljnosti i krajnje neodgovornosti prema položaju koji zauzimaju. Sa druge strane, tu postoji i jedan deo odgovornosti same Evropske unije i njenih predstavnika koji su na neki način podržali prosto taj stav da se politika ne vodi u institucijama, da se država ne vodi u institucijama, nego da su jedini eksponenti političke, ekonomske i svake druge moći ovdje šefovi političkih stranaka. I to je, nažalost, kroz to neko facilitiranje dijaloga između šestorki, petorki, sedmorki, koliko ih je već bilo, uradila i sama Evropska unija. Isto tako, vidimo da sada ta neka nova inicijativa Evropske unije prema Bosni i Hercegovini odlaže
rešavanja pitanja Sejdić i Finci, što pokazuje su oni naprosto u ovom trenutku skoro pa odustali od toga u smislu da nijedno od tih upozorenja nije očito bilo ozbiljno. BiH je ostala u Vijeću Evrope, to je isto bio jedan od tih nekih kao pokušaja da se oni zastraše. Očito to nije. Znači, to vam prosto pokazuje da ti neki institucionalni mehanizmi koji bi svakom ozbiljnom političaru trebali da budu zastrašujući kao perspektiva, da zbog toga što vi nešto ne možete da uradite, da će država biti izbačena iz jedne važne institucije, neće priznati rezultate izbora, to očito nije imalo nikakvog uticaja na njihovo razmišljanje i na njihovo postupanje u tom. I naprosto mi smo gledali u zadnjih nekoliko godina kako je taj proces naprosto preuzet prvenstveno od strane HDZ-a i preusmeren na to rešavanje TZV hrvatskog pitanja, što nažalost nije našlo na neku ono konzistentnu osudu i aktivnosti Evropske unije koje bi podržale to što su govorili da može da se desi Bosni i Hercegovini, nego su išli tim nekim putem, hajde da probamo na taj način pa možda to završimo. Kad se ispostavilo da to tako ne može da se završi, onda je sada to stavljeno nekako ad acta do daljnjeg. Kad smo već kod odnosa BiH političara, evo da poslušamo i kontrastranu. Koliko evropskim zastupnicima znači alternativni izvještaj? Razgovarali smo sa jednom od njih, Teri Reintek. Za mene kao člana Evropskog parlamenta i bosanske delegacije, to je za mene vrlo bitan dokument, apsolutno bitan, i on vrlo mnogo pokazuje kako je civilno društvo važno u projektu korporacije i pristupa Evropskoj uniji. I mislim da je situacija, kao što je rečeno u alternativnom izvještaju, da pokazuje da još uvijek ima problema u društvu Bosne i Hercegovine i da te probleme treba rješavati. I mi smo u Evropskoj uniji odlučili da moramo zajedno raditi kako bismo riješili te probleme. Možda ću samo pomenuti nekoliko pitanja koja su vrlo bitna u procesu integracije. Mislim da je situacija u demokratiji, kada govorimo o medijima, o presu, da je tu situacija, da nju treba naravno unaprijediti, poboljšati, jer je to definitivno, oni igraju vrlo važnu ulogu u ovom procesu integracije i ljudska prava, uključujući i ljudska, ženska prava i svih ostalih prava, romska prava i tako dalje. Također to moramo riješiti to kada govorimo o procesu integracije. Također pitanje korupcije je također veoma važno. Sistem je odgovoran. Ako je sistem odgovoran i ako postoji demokratija, onda se sa više strane, sa više snage mora rješavati sa mog stanovišta. I moja komisija također i član parlamenta, ovaj izvještaj je vrlo, vrlo važan, krucijalan za integraciju u Evropsku uniju. Izvještaj alternativni upućen je svim relevantnim evropskim institucijama, ali i domaćim. U Bosni i Hercegovini u toku je formiranje vlasti nakon nedavno održanih izbora. Molim vas, samo kratko po rečenci, jer smo na samom kraju emisije. Kakva su vaša očekivanja? Evo, dotakli smo se dijelom i toga. Kakva su vaša očekivanja u narednom periodu, evo, kada se formira vlast? Tijana, evo, možemo. Pa, postoji mogućnost da ukoliko se vlast formira na način i sa jasnom namerom i ciljem da se odgovori na tu neku upruženu ruku od Evropske unije, ako bude postojao sa obe strane zaista ono ideja da se sarađuje, da se radi, da se odblokiraju stvari u BiH, da će nešto zaista krenuti nabolje. Ako budemo gledali isti scenarij kakav smo imali u mandatu koji se završio, onda to neće biti dobro. To je najkraće što mogu reći. Saša? Ja mogu samo naglasiti da ćemo mi u ime inicijative za monitoring evropskih integracija također objaviti jedan katalog zahtjeva prema vlastima Bosne i Hercegovine za mandatni period 2014-2018, gdje smo mi vrlo jasno u svim ovim bitnim oblastima, kada govorimo i o manjinama i u svim građanima koji su na neki način marginalizirani, zaboravljeni od države, ali kada je u pitanju struktura države, funkcionisane države, znači u svim tim oblastima mi ćemo objaviti taj katalog zahtjeva, mi ćemo to uputiti prema entitetskim vlastima i prema državnom
Evropskom parlamentu u narednih nekoliko dana i na osnovu toga ćemo također pratiti napredak Bosne i Hercegovine, zagovarat ćemo neka rješenja, ali vrlo jasno također nastaviti da kritikujemo ono što ne ide kako treba od strane i države, ali i od strane Evropske unije. Gospodine Banović. Pa mislim da ja nekako imam osjećaj da po prvi put osjeti se nekako pomirujući stavovi u politici u Bosni i Hercegovini, da nemate više toliko izraženu nacionalističku retorku kako ste prije imali. I isto ono što nam je potrebno u naredne 4 godine je stabilna vlada. Odnosno stabilne vlade na svim nivoima, kantonalnom, entitetskom i državnom, i da svako radi ono što je njegov posao. Borg. Za mene je ključno rješenje vraćanje vlasti u institucije, dakle u zakonodavnu, izvršnu i sudsku vlast, a ne u političke stranke kako je to bilo do sada. I smatram, ukoliko se desi da opet razgovaraju petorke, šestorke ili neke druge grupe, formalne i neformalne, da ćemo mi biti u velikim problemima. Bilo bi to sve u ovo sedmičnom Liberty magazinu. Podsjećam vas da je emisiju, ali ostale sadržaje Radija Slobodna Evropa možete vidjeti na internetu. Naša web adresa je slobodnaevropa.org. Budite s nama i naredne sedmice.